Danas se navršava 30 godina od prvih velikih opozicionih demonstracija koje je u Beogradu zbog politike tadašnje državne televizije Beograd prema opoziciji 9. marta 1991. godine organizovao Srpski pokret obnove na čelu sa liderom Vukom Draškovićem. Demonstracije su nakratko uzdrmale vlast tadašnjeg predsjednika Srbije i lidera Socijalističke partije Srbije, po čijem je nalogu na ulicama prestonice razmešteno 10.000 policajaca, a u večernjim satima na ulice su izašli i tenkovi Jugoslovenske narodne armije. Među učesnicima demonstracija bili su i građani Staropazovačke opštine, a među njima i Željko Miletić iz Nove Pazove, predsjednik opštinskog odbora SPO i potpredsjednik pokrajinskog izvršnog odbora Srpskog pokreta obnove. Emocije uvek naviru kada je ovaj datum, znači danas smo položili cveće, znači ja sam bio zaista blizu smrtnog ishoda jednog našeg drugara, koji više nije sa nama, znači postoje snimci NTV Studije B koji to mogu da dokumentuju. Inače, veliki broj ljudi sa teritorije naše opštine su učestvali tim demonstracijama, mogu da navedem porodice Gojković, Jakšić i mnoge druge. Znači, broj ljudi sa teritorije naše opštine koji je uzeo učešća u tim demonstracijama je sigurno bio oko 500.